Nakon što njihov glavni zahtev sa protesta održanog 12. novembra prošle godine pod sloganom Vratite nam oteto nije ispunjen, a to je povećanje januarskih zarada radnicima Pošte Srbije, sindikat PTT Nezavisnost rešio je da nastavi sa štrajkačkim aktivnostima, iako je drugi reprezentativni sindikat odustao od ovakvog načina borbe, kazao je za Kanal 9 predsjednik ovog sindikata u Novom Sadu i regiji Vojvodine. Zbog izuzetno teškog materijalnog položaja zaposlenih u javnom preduzeću Pošte Srbije, prinuđeni smo na ovakav radikalan potez iz prostog razloga što jednostavno plate koje primamo i zarade koje dobijamo od 2011. godine su bile zamrznute, a od 2014. godine po uredbi Vlade Republike Srbije su dodatno smanjene za 10%. Pregovori sa premijerkom o ovom pitanju traju od novembra, podsjetio je Janković i dodao da ni nakon 3 mjeseca čekanja ti razgovori nisu urodili plodom. Iako i dalje imamo obećanja da će da se poboljša materijalna situacija u Pošti Srbije, mi smo se odlučili na ovakav potez iz prostog razloga da skrenemo još jednom pažnju da i mi postojimo i da smo najprofitabilnije javno preduzeće u Srbiji, ali imamo najniže zarade od svih javnih preduzeća. Na štrajk su prisiljeni, tvrdi Janković, jer nemaju drugog izbora. U pitanju su i radna mjesta zaposlenih, u pitanju su i porodice, jer sa ovakvim niskim primanjima jednostavno ne možemo da opstanemo. Još jednom bih apelovao na ministarstvo, na Vladu Republike Srbije, da proba da pronađe rješenje za poštu, da se izuzme iz uredbe o smanjenju zarada i da probamo koliko toliko poboljšamo materijalni status zaposlenih. Na sednici glavnog odbora ovog sindikata, održanoj u ponedeljak, doneta je jednoglasna odluka o stupanju u štrajk sa obustavom rada počev od 23. februara pa do ispunjenja zahteva, odnosno, kako navode, hitnog poboljšanja materijalnog položaja radnika javnog preduzeća Pošte Srbije.